Ovo je linija za punjenje i šivanje proizvoda u obliku granula. Sustav automatskog upravljanja hranjenjem kada nedostaje materijala, a mehanizam za podizanje kante je automatsko hranjenje, vaganje, punjenje. Pogodno za sve vrste granula i čvrstih materijala. Stroj za šivanje mogu se istodobno dovršiti 4 valjka za šivanje kako bi se osigurale visoke performanse vrtljenja. Poboljšava učinkovitost proizvodnje i štedi troškove rada.